I mladu i stvar. Jedini narod koji je sve svejedno, ko bio da bio predsjednik. Njima je kada sve, samo da imaju poješku, opet i oni su uvijek predsjednik. Znaš, biti kamerman. Njima ne, govara svako, dođio, neki jedini narod. Ja, samo neki jedini. Ja javio mi Fredko. Neću moći da naravim. Jeste Marto? O, kamer! Ja tebi, ja. On je otišao negdje, valjda su mu javili da dođe. Biće Luis. Ja. Ona je njegov punac, on je radio. Ja znam, dolazio je ovdje nam. Meni jutro, oni telefon ja poznao do Šafeta. Ja rekao, ti kad Šafet naš zove ime, ne znam šta ja ne znam gdje je otišao, da je ostao i daleko mogu i doći. Kad ja bi Šafet naš. Ja, oči. Kad je? Borbu vodio sa Šijem. Da li je to nekim poslom, to je čekaj. Ja sam godinu. Jako što je onaj učitelj u da djecu. Sad ja pokosim, sad ono se na ovo, daj tako se. Ma je. Puno, ali ovo je zapamtilo mi glavi. Šta? Imam penziju. Bakćem se oko ti bikova. Oni ne daju. Oni više džede, nemoj više da ne kuhude, rodi. E, da vidiš. Kako snije. A drugo si... Evo, približuješ, vidiš. Ili druga i tam dvoje, ja. A ovaj crveni ugao si... Opet pisniješ top. Top, dobro. Sve tu. Kako se rađa?
Thank you.
Ovo je crno gura gore. Već sam ja znao. Naslijed, naslijed. A vam, dole, jako. Ja sam ostao dužan, a taj dug nije izmirio. Ako je tako, vi ste dužni, a njegova porodica obaveza taj dug izmiri, dok duše je umrlo. Međutim, ako je koga on ne štijući uvrijedio, a nije za života uspio da mu halalite, hoćete mu halaliti. Halal. Ja mu halalim, ali halalim da je spati. Ovo je, ja.
Thank you.
dao nosto krenuti se tako tu tam klanjaju. Mislim da što bije, neki pusti na njega. Ne znam, ne znam, nije... Nije kaljavo ga. Bismillahirrahmanirrahim. Neveytu en usalli lillahi te'ala salaten ve nazeti senaen lillahi te'ala ve salavaten ale nebiyyi ve duaen lihazihil meyyiti edaen mustakbilil kibleti iktedeytu bihazel iman. Allah. الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله رضا لله الفاتح الذي خلق الموت والحياة وليبلوكم حسن عملات Kaže šan u Kur'anu Kerimu, onaj koji je stvorio smrt i život samo zato da bi nas iskušao ko će od nas bolji biti na ovome svijetu. Zaista je smrt červe koju će svaka ruka ispiti i zaista su čepine odjeća koju će svaki čovjek obući. Allah dželle šanu u Kur'anu Kerimu na 35 mjesta spominje smrt, a na 65 spominje umiranje. Često spominjanje ima za cilj da nas što bolje pripremi za ahiret. Stoga ću zatražiti, ako je kojim slučajem Rahmetli Ahmed ostao materijalno dužan kod vas, da nije izmirio taj dug, ako postoji takav slučaj, vi ste dužni, a njegova porodica je obavezna izmiriti taj dug radi duše umrlo. Međutim, ako je koga ne htijući uvrijedio, niste mu uspjeli da života halalti, hoćete mu halali, ja mu halali, ridajni daj, fatim.
Thank you.
Bismillahi r-Rahmani r-Rahim. Elhaakum ut-tekasuru hatta zurtumul mekabir. Kela seufe te'alemun, esumme kela seufe te'alemun. Kela lev te'alemun ilmel yekin, leterevunnel zehim. Summe leterevunneha aynel yekin. Summe letus elunne yevme izin aninneim. Sadekallahu azim. Euzu billahi minas shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Huvallahu ehad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yuled ve lem yekun lehu kufuven ehad. Allahu ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yuled ve lem yekun lehu kufuven ehad. Allahu ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yuled ve lem yekun lehu kufuven ehad. Allahu Ekber, Allahu Ekber, la ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber, ve lillahi l'hamd. Euzu billahi mineşşeytanir racim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul euzu bi rabbil felek min şerri ma halak ve min şerri gâsikin izâ vekad ve min şerri nefâsâti fil ukad ve min şerri hâsidin izâ hased. Allahu Ekber, Allahu Ekber, la ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber, ve lillahi l'hamd. Euzu billahi mineşşeytanir racim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul euzu bi rabbin nasi, melikin nasi, ilahin nasi, min şerril vesvasi hennas, ellezî yuksitu fî suyûrin nasi minel cinneti ven nas. Allahu Ekber, la ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber, ve lillahi l'hamd. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Elif Lam.
ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون الذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون صدق الله العظيم سبحان ربي العظيم يا ljudi koji ima sa strane to na ručak. Скоро.